Zakon je jasan kada je u pitanju prodaja državnog poljoprivrednog zemljišta. Takvo zemljište predstavlja prirodno dobro od nacionalnog značaja i ne može se prodavati. I pored toga što je 2018. godine kroz proces privatizacije PKB-a prodato 17.000 hektara baš takvog zemljišta, zakon formalno nije prekršen. Činjenica da je državno zemljište odlukom države upisano kao privatno vlasništvo korporacije PKB jedini je argument predstavnika vlasti da nije prodato državno poljoprivredno zemljište, već zemljište koje je u vlasništvu PKB-a. PKB je u trenutku prodaje akcionarsko društvo u kojem 100% vlasništva ima država. Do 2015. godine PKB je imao samo pravo korišćenja državnog zemljišta, iako je sporazumima još iz 2009. i 2011. godine PKB je omogućeno da se upiše kao vlasnik zemljišta. Takvu odluku doneli su predstavnici tadašnje republičke vlade, na čijem je čelu bio Mirko Cvetković, i grada Beograda, na čijem je čelu bio Dragan Đilas. Prema njihovim izjavama iz tog perioda, cilj upisa zemljišta je bio razvoj PKB-a, a ne prodaje imovine. I pored toga što predstavnici vlasti tada tvrde da odustaju od privatizacije PKB-a, realizaciju upisa zemljišta u privatno vlasništvo PKB-a i tada su sprečili katastar i javno pravobranilaštvo koje je pokretalo upravne sporove. Sve je završeno krajem 2015. godine, kada je vlada Srbije, na čijem čelu je tada Aleksandar Vučić, na predlog Ministarstva privrede donela zaključak kojim se nalaže pravobranilaštvu da prekine upravne sporove. Prema istraživanju Insajdera u 2015. godini, kada se zemljište upisuje kao privatna svojina PKB-a, u finansijskom izveštaju navodi se da vrednost upisanih 16.365 hektara zemljišta iznosi 210 miliona evra. Tri godine kasnije, 16.785 hektara zemljišta prodato je kompaniji iz Ujedinjenih Arapskih Emirata Al Dahri kao imovina PKB-a za 80 miliona evra. Dodatni problem predstavlja činjenica da sadašnji projekat za izgradnju puta Beograd-Zrenjanin obuhvata i parcele koje su prodate, a koje su istovremeno neophodne državi za gradnju puta. To znači da će, ukoliko plan ostane kakav je sad, država morati da otkupljuje zemljište od Al Dahre, ali i sada po tržišnim cenama. Država planskim dokumentima ne predviđa da tu bude građevinsko zemljište. Pa to nije tačno. Ajde, molim vas, objasnite, znate nešto što ja ne znam? Pa moguće da znam, ali nemoguće mi da vi to ne znate. Ja nisam siguran da znam. Evo ovako. Recite mi samo gde piše i u kojim planskim dokumentima da će paket imovinski koji je prodat Al Dahri biti građevinsko zemljište. Prema istraživanju Insajdera iz prodaje jeste izdvojeno zemljište PKB-a obuhvaćeno gradskim urbanističkim planovima. S obzirom na to da je u postupku privatizacije prodata imovina PKB-a, ali ne i PKB kao firma, u vlasništvo je ostalo ukupno oko 11.000 hektara zemljišta, u koje spadaju i naselja, ali i oko 2.200 hektara gradskog građevinskog zemljišta. Istovremeno je, međutim, Republika Srbija prodala Al Dahri parcele koje će, prema važećem projektu, biti potrebne za proširenje Zrenjaninskog puta, odnosno koje su obuhvaćene prostornim planom državnog puta deonice koja se gradi od Borče do Zrenjanina. Da li se planira izgradnja puta Beograd-Zrenjanin? Tako je, i to gde se planira izgradnja, taj deo nije ni obuhvaćen. Jest. Jest obuhvaćen i taj plan je usvojen u maju. Kako je moguće da državu to ne zanima, da ne prilagodi prodaju imovine onome što je već planirano, to je izgradnje puta i morat ćete kao država da otkupljujete od Al Dahre parcele pored? Nećemo, znači, sigurno to da otkupljujemo. Možda i moja neobaveštenost vezano za autoput Beograd-Zrenjanin, ali sve ono što je grad izneo pred Ministarstvo privrede kao zahteve da se ne obuhvata u paket imovinski, to smo zaista ispoštovali i sve što je, to je sve, tačno, što se, da. Sve što je grad izneo pred nas, sve što se definisalo kao građevinsko zemljište u perspektivi za potrebe grada. To nije bio deo paket prodaje. Što se tiče autoputa Zrenjanina, prema Zrenjaninu, zaista nemam informacije i saznanja da će nešto tako da se dešava. Odnosno da će se stvoriti potreba da se radi eksproprijacija, odnosno da se od Al Dahre otkupljuje zemljište. A morat će, jer su te parcele pored, kako bih rekla. Moguće, ali dozvolit ćete mi da proverimo baš i kakve su to parcele i o čemu se radi. Prosto, evo, nemam u ovom trenutku informaciju za tako nešto, ali ću biti voljan da odgovaram, samo da se upoznam s tim.
iz imovine PKB-a, izuzeto sve ono što je neophodno za razvoj grada. Kao što znam, izuzeto je dosta onoga uz Zrenjaninski put, jer to je neophodno za razvoj grada i tako dalje. Pa to nije izuzeto. Ja vam kažem, izuzeto je, jeste. Znači, nije, pa ja te parcele su prodate. Ja znam, pa nisu sve. One koje su, pa nisu važne, one koje su važne za razvoj grada su izuzete. Mi ne gradimo autoputeve. Ono što je bilo neophodno za razvoj grada, ono što je iz naše nadležnosti, mi smo izuzeli. I, kažem vam, Ministarstvo privrede nam je tražilo dodatno da izuzmemo, odnosno da dodatno navedemo koje su nam parcele važne za razvoj grada i mi smo to dodatno uradili. Jer smo znali da su neke slučajno izuzimene koje imaju veze s nacionalnim stadionom, gde će nam biti važno sada gradnje nacionalnog stadiona, što smo mi tražili da se izuzme iz prodaje. Prema tome, grad je sebe zaštitio. I nemojte mešati grad sa autoputevima. Autoputeve ne gradi grad. Znači, ja, vi ste rekli da je u gradu bilo bitno da tu ostane poljoprivredno zemljište. Sve što je gradu bitno za razvoj grada, mi smo zadržali. Odnosno, izuzeli. Ali niste. Sve što je gradu bilo važno, grad ne gradi autoput, Brankice, shvatite to. Ali hoću vam kažem, ali upravo na tom gradi, primjeru... Brankice, grad ne gradi autoput. Dobro, ali znači, upravo na tom primjeru putevi, grad Brankice, ćemo... Brankice, postoje putevi koji su u nadležnosti Republike, koji su u nadležnosti lokalne samouprave. Mi nismo reči o istom zemljištu. Mi nismo nadležni za autoputevi. Prostorni plan za proširenje puta Beograd-Zrenjanin Ministarstvo građevinarstva je stavilo na javni uvid još u aprilu 2018. odnosno čak 5 meseci pre prodaje imovine PKB-a. Prema ovom planu, koji je objavljen na sajtu ministarstva, navodi se da će se raditi proširenje postojećeg puta. Taj novi put od naselja Besni Fok treba da prođe u velikom delu kroz zemljište koje je prodato Al Dahri. Poređenjem zemljišnih knjiga i plana za izgradnju puta Zrenjanin-Beograd sa parcelama koje su prodate Al Dahri, a koje se navode u ugovoru, samo u delu dužine oko 15 km, od Padinske skele do Čente, novinari Insajdera su utvrdili najmanje 27 katastarskih parcela koje su pored puta, to jest u zoni planiranog proširenja. Da bi za otkup tog zemljišta država mogla da plati i do 20 puta veću cenu od one po kojoj je zemljište prodato Al Dahri, pokazuju podaci o nedavnoj eksproprijaciji poljoprivrednog zemljišta za izgradnju deonice koridora 11 od Surčina do Obrenovca. Država i javno preduzeće Putevi Srbije su, prema dokumentaciji u koju su uvid imali novinari Insajdera, zbog izgradnje tog puta vlasnicima zemljišta u Jakovu i Boljevcu 2016. godine morali da plate nadoknadu u iznosu od 25 do 50 hiljada evra po hektaru, dok je za hektar poljoprivrednog zemljišta u Surčinu isplaćivano čak 130 hiljada evra po hektaru. Da li znate da je planirano proširenje, odnosno pravljanje brze saobraćajnice Beograd-Zrenjanin? Da. Čije parcele se nalaze odmah tu pored iznad Besnog Foka, taj deo? Pretpostavljam da tu ima parcela koje imaju veze sa ovim, ali ja ne znam šta da prestanemo, da ne gradimo put, šta treba da radimo. Postoji dakle plan koji je prošao javni uvid koji se tiče proširenja saobraćajnice. Prodato je zemljište odmah tu pored Al Dahri. I? Državi će to trebati. Koliko će plaćati to zemljište koje je sada prodala za 4,7 hiljada evra po hektaru? Čekajte, vi hoćete da ne gradimo put, ne razumem. I pored toga što se u prostornom planu Ministarstva građevinarstva nedvosmisleno navodi da će novi put prolaziti već postojećom trasom, odnosno kroz katastarske opštine Komareva Humka, Kovilovo, Lepušnica i Besni Fok, u ministarstvu sada tvrde da trasa novog puta Beograd-Zrenjanin još nije poznata. Novinari Insajdera uputili su Ministarstvu građevinarstva pitanja da li je ministarstvo tražilo da se iz prodaje izuzme zemljište koje je predviđeno za izgradnju saobraćajnice Beograd-Zrenjanin. U odgovoru ministarstva navodi se sledeće. Zbog nove odluke iz septembra 2018. godine da se između Beograda i Zrenjanina umesto brze saobraćajnice gradi autoput, konačna trasa kojom će prolaziti nova saobraćajnica još nije definisana. Definisanje trase radit će se u narednim mesecima, a novi autoput neće biti moguće graditi na prostoru sadašnjeg puta prvog B reda koji povezuje Beograd i Zrenjanin. Na dodatno postavljena pitanja i zahtev da nam dostave odluku iz septembra 2018. godine na koju se ministarstvo poziva, dostavljena nam je odluka vlade od 29. novembra 2018. o obrazovanju radne grupe za realizaciju projekta izgradnja autoputa Beograd-Zrenjanin. U toj odluci navodi se samo da je zadatak radne grupe saradnja sa kineskom kompanijom Shandong High Speed Group,
radi definisanja finansiranja projekta. U dokumentu se nigde ne navodi da će radna grupa izrađivati novi projekat izgradnje puta van postojeće trase. Takođe, na sajtu ministarstva, osim projekta za proširenje postojećeg puta, ne postoje informacije o bilo kakvom drugom planu ili odluci da se od proširenja odustaje. Zbog svega toga, nije jasno na osnovu čega ministarstvo tvrdi da novi autoput neće biti moguće graditi na prostoru sadašnjeg puta, imajući u vidu da prostorni plan koji je ministarstvo prošle godine usvojilo predviđa baš tu trasu. Ostaje nejasno i kako je moguće da ministarstvo navodi da je u septembru doneta odluka o odustajanju od proširenja Zrenjaninskog puta, a da istovremeno, dva meseca kasnije, u novembru 2018. godine, Pokrajinska uprava za kapitalna ulaganja sprovede tender i dodeli CIP-u i Novosadskom AG institutu posao izrade tehničke dokumentacije za izgradnju brze saobraćajnice, i to upravo po projektu koji podrazumeva proširenje postojećeg puta. Ja sam neko ko se bavi ovcama, govedima i nešto što ima poljoprivrednog zemljišta. Ovaj deo eksproprijacije, to je tema za nekog drugog. Cenama pogotovo. Očigledno, ovde su ljudima samo u glavi cifre. Ajmo nešto da radimo. Ajde da gradimo taj put. Ajde da unapredimo taj PKB. Nije sporno da treba da se gradi. Sporne su odluke države da i pored toga što je pre prodaje imovine PKB-a bio poznat plan proširenja puta Beograd-Zrenjanin, nisu izuzeli iz prodaje parcele koje će im biti neophodne. Ja sam iznenađen neverovatno vašom inovativnošću. Koliko vi možete da ste daleko u to kada razmišljate? Ali to nije možete daleko, znači plan postoji. Pa znam, ali vama takve stvari, postoji. Vi ne pitate mene šta će, niste me pitali ovog trenutka šta će PKB... Ne možete vi meni kažete, ja moram pitan kako državi takve stvari ne padaju na pamet. Ja mislim da je to najsavršenija stvar koja može se desi, da povežemo Beograd sa Banatom, pa onda tamo sa Rumunijom. Koliko će toga zaraditi, ali dakle, to ćemo videti. Pa ajde da sednem onda posle toga pričamo pa da vidim. Znate kako se otkupljuje zemlje? Po tržišnoj vrednosti. Da. Tako što naša uprava prihoda ili poreska uprava proceni vrednost. Ali mora znači, po zakonu da bude znači, tržišna vrednost. Pa mi procenjamo kolika će biti. Pa da, vi ne možete reći to će biti država, malo, država ako je tržišna vrednost država, nešto drugo. Država procenjuje, država to procenjuje. Nemojte misliti da će država naneti sama sebi štetu. To budite sigurni. Pošto je u pitanju autoput, kako ste mi sami rekli, znači to je nadležnosti Puteva Srbije, nadležna je Poreska uprava, sa sigurno da Poreska uprava neće napraviti takvu grešku. Prema analizi ugovora, zaključak je da se država Srbija ni na jedan način nije zaštitila ukoliko u buduće bude morala zbog izgradnje puta ili širenja grada da otkupljuje zemljište od Al Dahre. U takvim situacijama zemljište se vlasniku plaća po tržišnoj ceni. S obzirom na to da je Al Dahra zemljište platila oko 4700 evra po hektaru, što je dosta ispod tržišne cene, postavlja se pitanje zašto u ugovoru ne postoji član kojim se, na primer, Al Dahra obavezuje da će Srbiji, ukoliko joj bude potrebno, zemljište prodati bar po istoj ceni. A ne možete to da uraditi. Zašto? Ne možete to da uraditi. Pa ko, ko brani bilo... Pa pazite... Ko brani bilo kome da to zemljište sutra kupi od Al Dahre? Šta će da uradi? Da odnese zemljište? A ne, ja pričam državi ako treba. Državi. Treba sutra da je to otkupi parcele. Ali zašto? Ne razumem. Zašto da otkupljamo parcele koje smo prodali? Posle tri godine, kada isteknu ugovorene obaveze, Al Dahra može, ako hoće, da proda svu imovinu. Ugovorom je predviđeno da Al Dahra ima obavezu da u naredne tri godine uloži 30 miliona evra sobstvenih sredstava u nekretnine, postrojenja, opremu ili biološka sredstva, tako što će svake godine ulagati po 10 miliona evra. Za ovo ulaganje obavezna je da Ministarstvu privrede dostavi bankarske garancije. Ispunjenje ugovornih obaveza pratit će Ministarstvo privrede, koje Al Dahra mora dostavljati redovne revizorske izveštaje, a predviđeno je da Ministarstvo može ući u vanrednu kontrolu rada firme. Čvrsto verujem da sve ono što smo u Ministarstvu privrede pokrenuli, a tiče se privatizacije između ostalog i ovoga, da je zaista u najboljoj funkciji, najbolje namjeri za društvo i za državu. U ugovoru se međutim navodi da se Al Dahra obavezala da neće otuđiti, prodati ili pokloniti, založiti ili izdati u zakup ili uspostaviti bilo kakav teret na zemljištu u ukupnoj površini od preko 10% bez saglasnosti ministarstva. To znači da Al Dahra može prodati godišnje u naredne tri godine po 1678 hektara poljoprivrednog zemljišta.
Zemljište, kao i sva ostala imovina PKB-a, prodata je po ceni koja je u skladu sa zakonom o privatizaciji iznosila 51% procenjene vrednosti. Procenjenu vrednost je po tržišnim parametrima uradila konsultantska kuća Deloitte. Zemljište je prodato po ceni od 4700 evra po hektaru, što znači da njegova procenjena tržišna vrednost iznosi 9400 evra po hektaru. Ukoliko Al Dahra, koristeći mogućnosti iz ugovora, u naredne 3 godine proda zemljište po 1700 hektara godišnje i to po ceni od 9400 evra po hektaru, moći će samo na osnovu toga da isplati celu investiciju, odnosno 30 miliona evra koliko iznose ugovorena ulaganja. Svake godine mogu da prodaju po 1700 hektara. Tako. Ali dobro, sad kad bi se to gledalo po tim cenama koje se kreću, to znači opet hipotetički da oni mogu od prodaje jedne parcele da isplate sve što su uložili. Ne mogu da prodaju zato što niko nije lud da kupi po 5 puta skupljoj ceni nešto što su oni platili 5 puta jeftinije 5 ili 10 meseci pre toga. Kako mislite da kupi? Sad su, lupam, 10 dinara su platili hektar zemlje i sad će ga oni nekom prodati za 700 dinara. Razumeš kako? Kupili su zemljište jer im treba za proces proizvodnje. I sad će to isto zemljište da prodaju. Pa prodat će to što im je dozvoljeno ugovorom. Po 1700. To je dozvoljeno svima. Oni imaju pravo na tako nešto. Zbog čega Al Dahri ugovorom dozvoljeno da može odmah da proda 1600 i nešto hektara zemljišta? Pretpostavljam da je to posledica zakona o privatizaciji koji tako dozvoljava u svim slučajima u zadnjih 20 godina. Oni ako bi prodali neko najkvalitetnije zemljište, tamo mogli bi praktično da otplati investiciju od 30 miliona skoro. Pa dobro, vi očigledno slobodno vreme bavite se tim cenama, pa znate. Ja ne znam. U ugovoru je takođe navedeno da Al Dahra neće izvršiti promenu namene zemljišta u ukupnoj površini od preko 10% prodatog zemljišta bez saglasnosti ministarstva. To znači da Al Dahra može promeniti namenu poljoprivrednog u građevinsko zemljište, ali do 1678 hektara. Kolika je vrednost građevinskih parcela u tom delu Srbije, možda najbolje govori podatak da je prethodnih nekoliko godina PKB prodavao građevinske parcele po početnoj ceni koja se navodila u javnom oglašavanju, a koja je iznosila između 500.000 i 700.000 evra po hektaru. Zemljište je prodato kompanijama Lidl, MPC, Concord West. Pa gledajte, postoji jasna regulativa kako se do toga dolaze. To je toliko složen i komplikovan proces koji je toliko izložen javnosti da svaka je pomisao na to za savjet. Ali poenta je potreba grada ili države da prosto menja svoje planove. Pa to je život. Pa gde postoje planove? A kako onda možemo da kažemo da jednog dana zaista oni neće, da grad neće promeniti? E, tu se vraćamo na ključnu stvar. I sjećate malo pre kad ste spomenuli 400 miliona koliko treba da ima neko prometa u oblasti poljoprivrede. E pa zato što se time bavi? Zato se to neće ni desiti. A kako znamo da se neće desiti? A kako vi znate da, na primjer, evo, ova kamera neće crkne za 2 sekunde? Prema ugovoru o prodaji imovine PKB-a, Al Dahra mora da zadrži proizvodnju u naredne 3 godine. U obavezi je da u prvoj godini zaposli 1000 radnika, od čega 500 na neodređeno vreme. U sledeće 2 godine mora da ima najmanje 1000 radnika zaposlenih na neodređeno vreme. Na početku je ovog mog izlaganja, vi ste pitali zašto je PKB prodat. Ja sam vam odgovorio, nama su neophodne investicije. Sve u skladu sa pozitivnim propisima Republike Srbije. Postoje konačni akti, pravosnažni, koji govore o tom. Tačka. Dobro, a da li možemo zamisliti na situaciju da, da je PKB prodat od svojih 5000 zemljišta koje se stekao, dakle, teretno-pravnim putem? Mi možemo zamisliti šta god hoćemo. A da se ostatak zemlje daje u zakup investitoru? Pa možemo da mislimo, pa vi osporavate u nekim svojim emisijama i što dajemo zakup druge zemlje investitorima na 30 godina. Pa da li? Ja ne znam više šta ovde treba čovjek da uradi da bi vi rekli da je to okej. Znate zašto vas ovo pitam? Ovo je najvažnije. Izvolite. Zato što iste ta Al Dahra je mesec dana pre kupovine PKB-a ili tu negde letos, u svakom slučaju, posle toga kupila firmu u Rumuniji. Tako. A takvi su njihovi propisi. Nije svuda isto. Ajde da to raščistimo. Dakle, oni kupuju firmu ja u Rumuniji kažem, koja se, u ima pravo zakupa zemljišta i u to investiraju 700 miliona evra. Ja mislim da ste i tu čak pogrešili. Oni su kupili
privredni subjekt. Tako je. Koji je imao određena prava. Zavisi kakav je ugovor bio između tog privrednog subjekta i imali su na 5 godina. Znate o tome nego ja očinam. 700 miliona Al Dahru košta ta investicija. Samo pravo korišćenje. Nisam video uopšte šta je Al Dahra, koliko je plaćala, tamo znam da ima investiciju u Rumuniji. Prema istraživanju insajdera, kupac PKB-a kompanija Al Dahra je u julu prošle godine kupila u Rumuniji firmu Agricost za oko 200 miliona evra. Al Dahra je nakon toga najavila da će u posao u Rumuniji uložiti još 500 miliona dolara. Za razliku od Srbije, u kojoj je kupovinom PKB-a Al Dahra postala vlasnik poljoprivrednog zemljišta, u Rumuniji će biti samo zakupci zemlje koja ostaje u vlasništvu rumunske države. Naime, firma Agricost, koju je Al Dahra kupila, potpisala je ugovor sa rumunskom državom o zakupu 56.000 hektara zemljišta do 2032. godine. Taj ugovor praktično preuzima Al Dahra zajedno sa obavezama. Prema podacima Evropske agencije za statistiku, zemljište u Rumuniji je znatno jeftinije nego u Srbiji. Podaci Republičkog geodetskog zavoda za statistiku pokazuju da Srbija ima jednu od najviših cena poljoprivrednog zemljišta po hektaru u regionu. Prosek je 6.000 evra po hektaru, dok je u delovima Vojvodine taj prosek 10.500 evra. Zemljište je najvažniji resurs, ja moram i to da spomenem, da pratim ta neka kretanja koja se tiču cena zemljišta u Evropskoj uniji. U Holandiji je trenutno cena zemlje 65.000 evra hektar, do pre 3 godine je bio 50, znači za čitavih 15.000 evra je skočila cena samo za 3 godine. U jednoj regiji, Ligurnija se zove, u Italiji je 108.000 evra jedan hektar. A mi krčmimo ovo za jako male novce. Dakle, samo da se setim, ja sam držao jedno predavanje u Veroni 2000, mislim da je to bilo i 8. godine, upravo u vreme kada je potpisan naš sporazum SSP sa Evropskom unijom. Tada je najviša cena u našoj zemlji bila 5.000 evra hektar zemlje, i to u regiji oko Tise, gore oko Bečeja. I ja sam tada imao veliki broj upita upravo iz Italije za kupovinu zemlje. Čak su određivali i lokaciju. Dakle, danas je, eto, 10 godina ili 12, koliko ima, 10 godina posle toga je cena zemlje otišla i kod nas za neki 4-5 puta, tako da je upravo na toj lokaciji da je bila 5.000, sada je 20 i više hiljada euro. Dakle, zemljište PKB-a, ako bi ga ja procenjivao, da ne ulazim u onaj deo građevinski, buduća perspektiva tog zemljišta i tako dalje. Bez 20.000 hektar je, to je neki minimalna cena po kojoj je trebalo prodavati, a to bi bila po nekim računicama preko 300 i nešto miliona evra. Činjenica je da je PKB počeo da propada tokom 90. godina. Još tada nastaju dugovi koji sve do prodaje i pored otpisa dugova, PKB nije uspeo da vrati. Brojne afere i sporni ugovori obeležili su poslovanje PKB-a, o čemu ste detalje gledali u prethodnoj emisiji. Upravo zbog takvog poslovanja PKB je postao teret za državu, iako je 80. godina bio najveći sistem za proizvodnju hrane po sistemu od njive do trpeze. Pre nego što će država, pa potom grad, početi da upravlja preduzećem, 2010. dugovi su rasli za po 10 miliona evra godišnje. Međutim, prema finansijskim izveštajima, od 2011. počinje ulaganje u proizvodnju, što po prvi put rezultira poslovnim uspehom firme 2012. godine. Tu godinu PKB, posle dužeg perioda, završava sa poslovnim prihodom od 60 miliona evra i poslovnim, odnosno operativnim dobitkom od 7 miliona evra. To, međutim, nije promenilo sliku ukupnog poslovanja koje je bilo opterećeno ranijim dugovima. U trenutku prodaje PKB je imao dug od 80 miliona evra. Sve to, kako navode predstavnici vlasti, bio je razlog da se kroz proces privatizacije proda imovina PKB-a. Građani Beograda i Srbije od 2000. godine su, zahvaljujući odlukama države, ostali bez hiljada hektara vrednog zemljišta, i poljoprivrednog i gradsko-građevinskog. 2009. godine emitovan je serijal insajdera Službena zloupotreba, u kojem su objavljeni brojni dokazi o tome da se, posle demokratskih promena, privatizacija pretvorila u kupoprodaju nekretnina, a ne u oporavak privrede. Na takav način, budžet grada i države za samo nekoliko godina potencijalno je oštećen za 2 milijarde evra. Kupovinom propalih fabrika, pojedinci su dolazili do luksuznog zemljišta.
Luka Beograd, Partizanka, Biggs, Autokomanda, Brodogradilište. Samo su neka od preduzeća koja su putem privatizacije, preuzimanjem akcija ili kao preduzeća u stečaju prodata biznismenima. Fabrike su uglavnom ugašene, a biznismeni su tako došli do zemljišta na ekskluzivnim lokacijama. Posle tog serijala menja se zakon čime se novac retroaktivno vraća u budžet, ali država odlučuje da sačuva PKB i odustaje od privatizacije. Predstavnici vlasti tada navode da neće dozvoliti da neko kupovinom PKB-a ponovo dođe do vrednog zemljišta. Ja razumem vašu uzbojazan i ja razumem vašu skeptičnost i rezervu odnosu na sve. Svaku u ovoj državi, kada bi se osvrnio na period od pre 2012. od 2012. pa unazad, prema 2000. i dalje, možda ima rezervu da bude jako oprezan, ali, znate, u Srbiji su se desile promene, ne rade se stvari sa tendencijom i sa namerom koje su se radile, kojima su se radile i kojima su se neki rukovodili ranije. Ja bih voleo da se u perspektivi rukovodite tom činjenicom i tim primjerima, a ne samo najgorim i najcrnjim iz naše prakse i naše prošlosti. I da u jednoj ideji i u jednom koraku vlade prepoznate i vidite nešto dobro, a ne samo prostor i mogućnost da se dešavaju neke zloupotrebe, da neko nešto mulja, da neko nešto pokušava i da neko nešto tu zavlači i namešta. Ono što jeste sporno kada je u pitanju privatizacija PKB-a jeste činjenica da nije prodat PKB, već samo imovina u koju spada 17.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, oprema, mehanizacija, ali i stočni fond. Poljoprivredno zemljište PKB-a, koje je do 2015. godine bilo državno, ne bi moglo da bude prodato da nije upisano kao vlasništvo kombinata. Proces upisa trajao je, prema istraživanju insajdera, nekoliko godina. Prvo je država 2009. godine odustala od privatizacije PKB-a i na osnovu toga što kombinat koristi državno poljoprivredno zemljište, preuzela 100% akcija. Krajem 2010. godine država poklanja PKB gradu Beogradu. 2011. godine država, Direkcija za imovinu, grad Beograd i PKB sklapaju sporazum u kom se konstatuje da je na osnovu ranije potpisanih sporazuma iz 2009. i 2010. država preuzela upravljanje PKB-om, a zatim poklonila akcije gradu koji je tako postao titular prava nad državnim sredstvima unetim u kombinat. Istovremeno je sporazumom predviđeno da PKB, iako u vlasništvu grada, može da raspolaže imovinom koju je država unela u preduzeće kao da je privatna, to jest da ima prava da se upiše kao vlasnik zemljišta. Zato što rekao sam, znači mi smo vlasnici kapitala i vlasnici firme, a firma je vlasnik imovine ne samo zemljišta, nego i svega toga čime raspolaže, i traktora, i kombajna, i silosa, i sve ostalo, to je PKB. Ali mogu da ostane državno zemljište koje PKB koristi? Pa ja vam kažem, na osnovu toga što, kako se država upisala kao vlasnik PKB, kako je država preuzela PKB? Tako što je PKB koristio zemljište, pa, državno. Upravo to govorim. I onda to isto zemljište poklanja PKB. Ne možete na osnovu toga što se upišete kao vlasnik od skoro 100%, 0,5%, na osnovu te imovine koja je vaša, ne možete posle toga budete i vlasnik kompanije, a i dalje ste vlasnik zemljišta na osnovu koga ste se upisali u vlasništvo kompanije. To ne ide. Nego je kompanija postaje vlasnik imovine, a vi ste vlasnik kompanije. I to je najnormalnija strana, najnormalnija procedura. Dobro, ali kada se gleda iz ove perspektive danas, dakle, ono što je urađeno 2015. godine, što jeste sporno, to je da se zaključkom vlade obustavljaju svi postupci koje vodi pravobranilaštvo, ali se tu poziva na sporazum iz 2009. odnosno 2011. Upisano je zemljište koje je osporavalo pravobranilaštvo da se upiše. Pa da, ali i ova vlada... I pozivaju se na ono što je urađeno u vaše vreme. Ali ova vlada tu radila sa namjerom da proda PKB. I to je suštinska razlika. Ona je na kraju to i realizovala. Nemojte zaboraviti da grad Beograd prihvatio da mu se uzme PKB da se vrati ponovo u Republici. Svi zaboravljamo tu odluku Skupštine grada Beograda. Do 2012. PKB je u svom vlasništvu imao 5400 hektara poljoprivrednog zemljišta koje je nekada bilo društvena svojina. 2012. godine PKB se na osnovu zakona o planiranju i izgradnji dodatno upisuje kao vlasnik 1367 hektara, ali građevinskog zemljišta. Građevinsko zemljište nije sporno, jer po zakonu PKB može da se upiše kao vlasnik takvog zemljišta.
Sporan je, međutim, i tada i sada upis državnog poljoprivrednog zemljišta u privatno vlasništvo PKB-a. Iste godine, 2012. PKB podnosi i prve zahteve za upis prava vlasništva nad državnim poljoprivrednim zemljištem, čiji je tada samo korisnik. To pravo im, međutim, sve do 2015. godine osporavaju katastar i javno pravobranilaštvo. 2015. godine Ministarstvo građevinarstva kao drugostepeni organ poništava rešenja katastra i dozvoljava da se PKB upiše kao vlasnik poljoprivrednog zemljišta. Na takvu odluku ministarstva državno pravobranilaštvo je pokrenulo tužbe pred Upravnim sudom, ali je Vlada Srbije zaključkom naložila pravobranilaštvu da povuče tužbe i prekine sve sporove. 23. decembra 2015. pravobranilaštvo povlači tužbu. U katastru se PKB upisuje kao privatni vlasnik poljoprivrednog zemljišta koje je do tada upisano kao javna svojina. To je ujedno značilo i kraj sudskih sporova i mogućnost da se PKB upiše kao vlasnik državnog zemljišta. Iako je zakonom zabranjena prodaja državnog zemljišta, na ovakav način su stvoreni uslovi da formalno pravno PKB zemljište proda kao da je u pitanju privatno zemljište privatne firme. Šta, optužujete nas za nešto što je počelo 2009? Što ste vi iskoristili. Dragan Đilas optužuje danas vlast Srpske napredne stranke da je prodala zemlju poljoprivrednu i to, ako se, možemo to da konstatujemo, na sva usta priča o tome, je li tako? I kaže da je namešten tender. I priča da je namešten tender i tako dalje. A onda ste sada sami mi rekli da 2009. godine, pošto se PKB-om on bavio, da je vlada bila donela odluku da se to uradi, da su 2012. pokušali to da urade, želeo da proda, jer je to radio, samo što nije uspeo. Hoću da kažem, očigledno, koliko vidim, to vam je zaključak. Ne, zaključak je da ste vi to uspeli, ali tako što ste sprečili pravobranilaštvo da radi svoj posao. Ne, zaključak je taj da Dragan Đilas napada sada državu da je uradila nešto što je on želao da uradi, što ste mi sami jasno pokazali da je to odluka iz 2009. godine. Ja se time nisam bavio. Mi smo se bavili, da. To nije posao grade. Ali čekajte, ovo nije bilo privatizacija PKB-a. Znači, PKB nije prodat. Znači, opet vam kažem. Ostao je PKB sa dugovima i sa nekim gradskim građevinskim zemljištem, prodata imovina. Pričamo o tome. A šta je u nadležnosti grada? Grad Beograd je 2016. godine doneo odluku i PKB je prebacio, odnosno imovinu PKB, odnosno PKB prebacio na Republiku. Što se nas tiče kao grada Beograda, mi smo imali od Republike dva zahteva. Da se nastavi poljoprivredna proizvodnja i da se sačuvaju one parcele koje su važne za razvoj grada. A zašto niste imali zahtev? I da radnici dobiju posao. Jer dobro, to je ono što treba da interese lokalnu samoupravu. Pa moralo je da vas možete... interesuje i zemlje. Ne, vi sad, ne, to, da kažem, to što vi tvrdite, to apsolutno nije tačno. Zato što vi sad postavljate nama zahteve koji nisu iz domena lokalne samouprave. Ja vam sad kažem, ali u tom trenutku kada vi predajete državi... To što vi pričate znači da sve treba da bude državno. Vi potpuno imate pogrešnu percepciju. Ne pričate da treba da živite, pa to vi pričate. To je zemljište svih građana, to je javna svojina. To mi pričate. Znači, Vlada Srbije zaključkom suspendovala zakon, pozivajući se na sporazum iz 2009. godine. To nije tačno. Pozivajući se na sporazum iz 2009. godine, naložila republičku... Potpuno pogrešno razmišljate. Da zaključkom Vlade Srbije 2015. godine nisu stopirani upravni sporovi koje je vodilo pravobranilaštvo, zemljište ne bi moglo da bude prodato kao državno poljoprivredno zemljište, jer je to zabranjeno zakonom o poljoprivredi. Vlada Srbije, na čijem je čelu tada Aleksandar Vučić, takav zaključak donosi na osnovu predloga Ministarstva privrede. U tom ministarstvu, međutim, kažu da ne vide ništa sporno u činjenici da je tako obustavljen spor. Da je zaista u najboljoj funkciji, najbolje namjeri za društvo i za državu. Pa da, ali je sporan taj zaključak na osnovu vašeg predloga. Za vas jeste, za nas. Ne, to je sporan za pravni sistem. Za nas zaključak nije sporan. Znači, ako pravo branilo što ga pokreće sporova... Ako je tu nešto sporno, institucije postoje... I katastar, a vi kažete zaključkom vlade, to se poništava. Ako smatrate da nešto nije u redu i kako treba, postoje institucije, ja bih volao da to... Da to pokrenete postupke koji će utvrditi. Pa vi ili bilo ko drugi to može da uradite. Pa ne pokrećemo mi postupke, evo samo pitamo ono što nije jasno. Možda radi bilo ko, zašto ne možete? Vi ste se malo prepoznali na činjenicu da ste građani nove države i da je ta zemlja između ostalog i vaša. To vam iz te činjenice crpite pravo da pokrenete. Nisam to tako rekla, ali to dobro zvuči. Tako je. Zemlja je naš. Iz te činjenice crpite pravo da pokrenete postupke pred nadležnim državnim institucijama. Al Dahra je velika poljoprivredna kompanija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata i jedna od vodećih poljoprivrednih kompanija na Bliskom istoku.
Prema podacima sa zvaničnog sajta, raspolaže više od 160.000 hektara zemljišta u celom svetu i posluje u preko 20 zemalja – Egiptu, Grčkoj, Maroku, Indiji i Pakistanu. Kompanija je prisutna na preko 40 različitih tržišta u Sjedinjenim Američkim Državama, Evropi, Aziji i Africi. Kompanija Al Dahra, odnosno njena ćerka firma registrovana u Srbiji, kupila je početkom septembra 2018. godine imovinu PKB-a, oko 17.000 hektara poljoprivrednog zemljišta nadomak Beograda, stočni fond, objekte, opremu i udeo u zavisnim društvima Ekolab, Agroekonomik i veterinarska stanica PKB po ceni od 121 milion evra. Ceo tenderski postupak realizovan je u roku od 26 dana, a ugovor je potpisan nepuna dva meseca nakon raspisivanja tendera. Procena vrednosti imovine PKB-a smanjena je u roku od jednog neuspelog tendera 2015. godine do 2018. za 100 miliona evra. Dozvolit ćete mi, jeste to tačno, to je imovina države, ali ako ta imovina nije u funkciji, ta imovina vam ništa i ne vredi, samo vam pravi štetu i obaveze. Ali to nije tačno. Cena poljoprivrednog zemljišta sve više raste. Nije tačno. Vidite koliko niste obavešteni. Ali kad hoćete nešto imperativno, evo sad ću vam reći. Pa morate da znate šta se dešava na tržištu. Raste cena poljoprivrednog zemljišta koje se locira u 100, u 50, u 100 ili u 200 hektara. O, tako je. U komadima zemljišta koje neko može da kupi i sa intenzitetom zemljišta koje se više prometuje. Kada prodajete paket od 17.000 hektara... Ko mi je rekao da prodajete paket? Ja vam kažem, mogli ste da podelite po parcelama manjim? Nismo mogli zato što to neko neće da kupi. Pa kako znate da neko neće da kupi? Pa što niste prodali ranije i što nije prodato 2012. godine? Procena je rađena po tom principu 2012. godine i niko nije hteo da kupi. Nismo mogli da zainteresujemo bilo koga. Ko je nama garantuje da ćemo to ovom? Al Dahra je bilo zainteresovano 2012. Da, kad su čuli cenu, šta je bilo, odustali. Kompanija Al Dahra iz Ujedinjenih Arapskih Emirata prvi put se u javnosti pominje kao potencijalni investitor u srpsku poljoprivrednu proizvodnju, između ostalog i u PKB, još 2012. godine. Nakon promene republičke vlasti, tadašnji novi ministar finansija Mlađan Dinkić najavljuje mogućnost da se PKB proda arapskoj kompaniji Al Dahra, odnosno da se toj firmi ponudi 70% vlasništva u kombinatu. Pogledajte sve izjave naše, moje i svi drugih ljudi i pogledajte 2012. kada oni dolaze na vlast i kada Dinkić je ministar ekonomije i hoće da se proda PKB, ja se pod toga protivim. Pa kako hoće, šta vam kaže? Pa država traži da se PKB privatizuje, kupi Al Dahra. Ne znam se šta kaže, otkud znam. Pa imali ste sukob sa Dinkićem? Pa ja sam sa svima imao sukob, šta to nije ništa novo. Nisam sa svima, ali s Dinkićem je bio. Pa dobro, zato što imamo i sa Vučićem i sa Dinkićem i sa svima, ako imam sukob. Imali ste sukob baš oko PKB-a? Pa zato što ljudi hoće prodaju PKB. Ja kažem, čekajte, ona je rađena procena tad vrednosti na 200 i nešto miliona. Smo rekli, dajte, nemoj se igramo s tim. Nije tačno. Znači, PKB ima 17.000 hektara. I pri tome je tad bila procena, izvinjam se, to je procena i s ovim zemljištem koje danas nije ušlo u prodaju. Što je bilo smešna procena o građevinskoj i ostalo, to je besmislica. I na kraju smo napravili neki kompromis, pošto je PKB, ne znam ni kad, ni kako upisan u 2000 hektara nekog 7. jula iz Surčina, manje kvalitetne zemlje od ove s ove strane Dunava, mi smo prihvatili da bude kompromis, da evo, odreknemo se toga, to se proda, te pare uložimo u razvoj PKB-a, da ga dignemo brže i evo to može. Al Dahra čak misli da je pred ugovor neki potpisan. Početkom 2013. godine Mlađan Dinkić je u ime vlade u Abu Dhabiju sa kompanijom Al Dahra potpisao predugovor o ulaganju ove kompanije u Srbiju, odnosno u ukupno 8 poljoprivrednih kombinata, među kojima je bio i deo PKB-a, 7. juli. Mi smo se danas konkretno dogovorili da predugovor koji je potpisan u Abu Dhabiju 13. januara dobije i svoju konačnu formu. Mi u februaru planiramo da potpišemo međudržavni sporazum generalni između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata o saradnji u brojnim oblastima, od kojih će jedna biti oblast poljoprivrede, što će biti pravni osnov za zaključivanje konačnog komercijalnog ugovora sa Al Dahrom, a cilj je da se on zaključi u toku marta meseca.
Prema predugovoru sa Aldahrom iz 2013. koji nije realizovan, bila je predviđena prodaja zemljišta nekoliko kombinata po ceni od 10.000 evra po hektaru, dok je za zemljište PKB-a u Surčinu Aldahra trebalo da izdvoji 12.000 evra po hektaru. To je skoro tri puta više od cene po kojoj je sada kupila zemljište PKB-a. Niko od zvaničnika do danas nije objasnio zbog čega je Aldahra tada odustala od ulaganja u državne kombinate. Država je umeđu vremenu, po modelu ugovorenom 2013. sa Aldahrom, ušla u posao sa novoosnovanom firmom iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, Al Rawafed. Al Rawafed je kupio oko 2.500 hektara poljoprivrednog zemljišta kombinata AD Bačka Sivac i Jadran po ceni od 7.000 i 10.000 evra po hektaru. U taj prodajni paket nije ušao PKB, a Al Rawafed je osim zemljišta koje je kupio, dobio u zakup i još oko 4.300 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta u Kuli i pravo korišćenja poljoprivrednog zemljišta Vojne ustanove Morović u Karađorđevu. Insider se aranžmanom sa Al Rawafedom, koji se odnosi na poslovanje u Karađorđevu, bavio u emisiji Čija je zemlja. Prema podacima do kojih su došli novinari Insajdera, nakon sklapanja poslova tehničke saradnje sa Al Rawafedom, budžetski prihod od tog zemljišta na godišnjem nivou bio je u prve dve godine poslovanja arapske kompanije manji i do šest puta. Zvanično, prema podacima iz Privrednog registra Ujedinjenih Arapskih Emirata, ne postoji nikakva veza između kompanija Aldahra i Al Rawafed. Ipak, na pitanje novinarke Insajdera zbog čega se Aldahra pre četiri godine povukla iz aranžmana sa državom i pored potpisanog predugovora, nakon čega je u taj posao ušla firma Al Rawafed, predstavnik Aldahre je rekao da su u pitanju sestrinske kompanije. UAE and first whether Aldahra or Rawafed, which they are a sister company. So the important is who is going to do and who is not to do. So having our commitment to invest in agriculture, whether Aldahra or whether Rawafed, is for me is the same thing. The most important element for me, if I am in the Serbian point of view, that either company must do what the Serbian expect from them to do. Da je zemljište ostalo u vlasništvu države, njegova prodaja ne bi bila moguća, jer to zabranjuje Zakon o poljoprivrednom zemljištu. Ovim zakonom propisano je da se državno poljoprivredno zemljište ne može prodavati, već samo davati u zakup na licitacijama. S obzirom na to da je firmi Al Rawafed deo zemljišta dat u zakup bez licitacija na osnovu međudržavnog sporazuma sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, postavlja se pitanje zašto država ovakav model nije primenila i kada je u pitanju PKB, odnosno da se umesto prodaje državno zemljište Aldahri da u zakup. Naprimer, da je Aldahra kupila PKB kao PKB sa imovinom, odnosno sa imovinom kojom je raspolagao tada PKB, da država nije upisala zemljište, onda bi Aldahra kupila PKB, uložila oporavak proizvodnje i koristila državno zemljište. Jel da? Plaćala zakup. Jel tako? Da. Aldahra da pravi sisteme za navodnjavanje u tuđem zemljištu. Jel tako? Oni su ludi. Nemojte, Brankice, da pravite priču gde priče nema, kad nešto znate isto dobro koliko i ja. Znači, da su hteli da kupe neko nekada, to bi se desilo. S jedne strane, pod tim uslovima ozbiljne korporativne kompanije to neće da kupe. Postoje predugovor sa Aldahrom. Cena je bila 12.000 evra hektar i od toga se ništa nije desilo. Nažalost, nije se desilo. Zašto? A potkud ja sad to znam. Pretpostavljam da je i cena bila razlog. 2012. je metodologija po kojoj se radila bila drugačija, slična ovoj koju vi pominjete i na kojoj insistirate. Da se mnogo malih spoji, da se proceni svaka mala parcela ili ne znam nija svaka pojedinačna imovinska celina, pa da se onda uzme u obzir koliko svaka vredi da se sabere i onda se Aldahra zapitala, videla je 2012. da li je cena adekvatna ili nije, verovatno se time i rukovodila. Ono što je... To je realna cena. Realno je nešto... Mislim, čak ispod realna. Nije tačno. Vi i ja znamo, znate šta, na tržištu vredi nešto za koliko novca uspete da to isto prodate. Prodate ili neko hoće da kupi to. Ili tako je. Tako da, znate, na kraju krajeva, i ova procenjena vrednost i vrednost koja je bila početna cena, 50% procenjene vrednosti, nije bila konačna, niti prodajna cena. To je bila početna cena. I niko nikom nije branio
da se biduje... Pa kako je Aldahra znala da se niko neće javiti? Kako su ponudili baš malo iznad 50%? Pa to što su oni ponudili ne znači da se ne bi trkali i nadmetali da se bilo ko drugi javio. Aldahra has been looking for opportunity in Serbia for 6 years. And these opportunities, BKB was one of them. But I think today is the right time came to make sure that we are working together with the Serbian government to acquire BKB for the good things of both countries and both citizens. Možete da vide misle o tome i ja šta god hoćem, pričam uopšteno. To je tako. Cena koju se dobije na tržištu je prava cena. To šta su nečije misli, razmišljanja, želje, potrebe, to je nešto drugo. To veze nema sa ekonomijom. Sve to, povećanje uslova za kupca, kratak rok, sve to govori o nameri države da dođe do što većeg broja zainteresovanih i da time podigne cenu ili govori nešto drugo. Važno je da dođemo do investitora. Da država nema finansijske obaveze, da ima investicije i da se otvore nova tržišta. To su najvažnije stvari u ekonomiji. Pa vi biste neko može zemlju da odnese na leđima. Ljudi, se vi bavite poljoprivredom ovdje ili se bavite rebusima? Pa ne može, samo je pitanje na koji način je zemljište prodati. Na najtransparentniji način kako je moglo da bude. Aldahra je kupovljenom PKB-a platila hektar poljoprivrednog zemljišta oko 4.700 evra. Prema podacima iz finansijskog izveštaja za 2015. godinu, upisom zemljišta kao svojine PKB-a, vrednost kombinata je automatski uvećana za 210 miliona evra. To znači da je toliko vredelo zemljište koje je država praktično poklonila PKB-u, a zatim prodala Aldahri za skoro 3 puta manju cenu, odnosno 80 miliona evra. Upravo toliko su iznosili i dugovi preduzeća u trenutku prodaje njegove imovine. Nakon sprovedenog postupka privatizacije od 121 milion evra, odnosno ukupnog iznosa dobijenog za zemljište, opremu, objekte i stada PKB-a, bit će isplaćeni poverioci, a na računu PKB-a ostaće još 12 miliona evra. U budžet Srbije, osim što su vraćeni dugovi i isplaćen socijalni program radnicima, od prodaje neće biti uplaćeno ništa. Tako je završena priča o PKB-u, koji je postojao 73 godine. Za iskustva i rezultate PKB-a zainteresovane su mnoge zemlje, posebno nesvrstane i zemlje u razvoju. U Iraku PKB je nosilac posla i zajedno sa drugim jugoslovenskim organizacijama Dunav Tisa Dunav, Neymar, Mihajlo Pupin, gradi prvu fazu agroindustrijskog kombinata Duđeila. U površini od 25.000 od ukupno 117.000 hektara započeo je veliki poduhvat. Da se ponovo oživi nekada plodno tle Mesopotamije, vekovima napušteno i zaslanjeno. Primenjuju se specijalni, u svetu jedinstveni postupci oplemenjivanja zemljišta i vraćanja plodnosti ovim prostranstvima. Ljudi, nauka i tehnika menjaju lice zemlje. Nekada zaslanjena pustinja ponovo je ozelenela. PKB, osnovan 1945. Razvijao se 70-ih, uništavanje počelo 90-ih. Dugovi su bili sve veći. Država preuzima vlasništvo 2009. Godinu dana kasnije poklanja gradu Beogradu. 2016. grad vraća državi PKB. 2018. imovina je prodata Aldahri. You have the land, you have the soil, you have the water and we have the money. Vi imate zemlju, imate vodu, mi imamo novac. And the market is there. A tržište postoji.